U organizaciji Kancelarije za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja vlade Republike Srbije, FAP u Priboju i Prijepoljsku Livnicu sa nadgradnjom posjetili su predstavnici turske kompanije Albayrak. Tom prilikom predstavnici ove kompanije upoznali su se sa proizvodnim potencijalima ovog nekadašnjeg giganta u autoindustriji. To je kompanija koja zapošljava 22.000 radnika, jedan je od najvećih proizvođača motora i traktora u Turskoj. Oni su danas došli ovde da vide kapacitete FAP-a, da vide kapacitet ove livnice i da jednostavno u razgovoru sa predstavnicima fabrika, menadžmenta, da porazgovaraju na tu temu, može li se ostvariti neki poslovni oblik saradnje, jer oni imaju veliki izvoz, imaju svoje fabrike u Pakistanu, imaju širom sveta svoje fabrike i želeli bi da i u Srbiji investiraju. Predstavnici Prijepoljske livnice sa nadgradnjom u najskorijem periodu očekuju dobre rezultate ove posete i konkretnu saradnju sa kompanijom Albayrak. Ljudi koji su danas boravili u livnici su obišli naše proizvodne pogone i iskazali interes za proizvodnju odlivaka i ostalih delova. Očekujemo da nakon njihovog povratka u Tursku da dobijemo konkretne zahteve za ponudama i da sagledamo naše mogućnosti za proizvodnju, odnosno isporuku, odnosno za ukupnu saradnju. Ukoliko dođe do ove poslovne saradnje, to će biti prvi put da se proizvodi ove sandžačke firme nađu na turskom tržištu.